Zakon o raspodjeli javnih prihoda u federaciji podijelio je danas zastupnike u parlamentu, ali i kantone. Oštre reakcije na mijenjanje procenata kantonima, posebno u Sarajevu. Po više detalja sa današnje burne sjednice idemo do našeg Kenana Ćosića. Kenane, zašto je ova raspodjela bitna i šta današnje izmjene konkretno znači? Pa današnje izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda konkretno znače da će manje prihoda od indirektnih poreza koji se spuštaju sa višeg na niže nivoje vlasti, odnosno sa nivoa federacije na nivoje kantona, da će manje novca dobiti kanton Sarajevo isključivo i jedino to znači današnje izmjene. Dakle, ponder kantona Sarajevo, kako se to stručno zove, odnosno procenat novca koji kanton Sarajevo prima sa federalnog nivoa, do sada je bio 2,0, a današnjim izmjenama taj ponder će biti 1,5 u ovoj budžetskoj godini. Sljedeće dvije godine planirano je da se taj ponder smanji za 0,1% dodatno, tako da bi ta neka konačna granica kada je kanton Sarajevo u pitanju trebala biti 1,3. U ovom prvom spuštanju to je nekih 86 do 90 miliona, kako je to ovdje rečeno, i dodatnih 20 miliona u naredne dvije godine. Zastupnici koji su ovo predložili, njih je 13 na čelu sa zastupnikom SDA Salkom Zildžićem, obrazložili su to potrebom da se dodatno razvijaju i ostali kantoni u Bosni i Hercegovini, ne samo Sarajevski, prvenstveno Tuzlanski, Zeničko-Dobojski, ali i kanton Goražde. Poručili su da to do sada nije bilo pravedno, da i Tuzlanski i Zenički kanton su veći površinom, imaju više stanovnika itd. Pa evo, pogledajmo još neke razloge za ovakav potez. Do sada smo imali situaciju da kada bi po glavi stanovnika raspodijelili ono što su dobijali kantoni, imali smo situaciju da je prosječan stanovnik u kantonu Sarajevo dobijao duplo više novca od indirektnih poreza nego što su to dobijali drugi kantoni. S ovim reduciranjem koeficijenta za posebne rashodovne potrebe kantona Sarajevo, taj se omjer u pozitivnom smislu smanjuje. I ono što je jako bitno, mi smo vagali da našim prijedlogom zakona ne naštetimo budžetu kantona Sarajevo. Međutim, ta oholost ljudi u Sarajevu, pogotovo vlade i stalne naznake da je kanton Sarajevo ima gotovo prerogative države, mene nervira. Nervira me iz nepravednog odnosa prema glavnim kantonima kada je u pitanju razvoj federacije, a to je Tuzlanski kanton, Zedov kanton i Bosansko-Podski kanton, koji u ukupnoj robnoj razmjeni, kada je u pitanju industrijska proizvodnja, učestvuju sa preko 50%. Zakon je izglasan sa 62 glasa za, 8 protiv i 5 zastupnika u federalnom parlamentu. Bilo je suzdržano. Ovih 8 su zastupnici popularno nazvane trojke vladajuće većine u kantonu Sarajevo. Oni su rekli da nisu za ovakav zakon, odnosno za ovakve izmjene zakona, s obzirom da Sarajevo upravo kao kanton i uplaćuje najviše prihoda. Odgovoreno im je da to s druge strane ponovo nije tačno, jer u Sarajevu postoji veliki broj kompanija, nacionalnih kompanija, koje uplaćuju porez u kantonu Sarajevo samo iz razloga što imaju sjedište u kantonu Sarajevo. Iz SDP-a su poručili da možda nije ispravan ni postojeći zakon, ni ove današnje izmjene, već da je trebalo ići uz neku stručnu pomoć u izradu sasvim novog zakona koji bi na adekvatan način raspodijelio javne prihode između kantona koji dolaze sa nivoa federacije. Pogledajmo što kažu iz SDP-a. Ne pristaje da kanton Sarajevo bilo kome išta uzima. Dakle, kanton Sarajevo po svim ekonomskim kriterijima manje novca povuče nazad nego što uplati, ili ako gledate po krajnju potrošnju, ludio BDP-a. Dakle, ne postoji ekonomski kriterij po kojem Sarajevo bilo kome išta uzima. Ovo je dio, mislim, lokal patriotski populistički zastupnika koji žele se vratiti u svoje sredine i reći da su uzeli nešto od građana Sarajeva. Ovi ljudi iz popularno nazvane trojke, koja je vladajuća u kantonu, nisu se zadržali sa negativnim reakcijama samo ovdje na federalnom parlamentu. Oglasili su se iz vlade kantona i iz skupštine kantona. Njima su se pridružili i predstavnici brojnih sindikata u kantonu Sarajevo. Svi su bili kategorično protiv onoga što se danas desilo ovdje u zastupničkom domu federalnog parlamenta. Najavili su čak i sindikata i građanske neposluhe ukoliko se realizuje ovakva ideja. Da bi ovaj zakon
konačno bio i na snazi, potrebno ga usvoji i drugi dom federalnog parlamenta, dom naroda. Evo pogledajmo u prilogu kolegice Jovanke Nine Todorović šta je to danas poručeno sa kantonalnog nivoa. Ukidanje pondera 2, oduzimanje oko 90 miliona prve godine, te naredne dvije godine po 20 miliona. Postojeći zakon, kažu, ima manjkavosti. Ovim prijedlogom narušit će se finansiranje kantona Sarajevo, a oni koji ne poštuju zakone i ne vrše uplate bit će nagrađeni. Kanton Sarajevo je najveći generator privrednih aktivnosti, a samim tim i sa najvećim uplatama indirektnih poreza. Pogotovo 2 puta više od RS-a, a 57,64% od ukupnih uplata Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od najbitnijih demanta teze mnogih da kanton Sarajevo zakida druge kantone u raspodjeli i da nepravično u formuli raspodjele ima ponder 2. Ministar financija kantona Sarajevo negira da je ponder 2 nagrada za kanton, te da ovakvom raspodjelom sredstava stanovnik kantona vrijedi duplo više od stanovnika širom federacije. U ovom trenutku ja, evo sad, da izuzmem svoju funkciju koju sam trenutno kao građanin Sarajeva, kao građanin ovog kantona, ne mogu prihvatiti nikako činjenicu da kanton Sarajevo bilo kome uzima, otima ili kako je već navedeno u ovom prijedlogu zakona, dovodi bilo koga u neravnopravan položaj. Kanton Sarajevo i tekako već sada daje, znači između 80 i 100 miliona maraka u raspodjelu ostalim kantonima i učestvuju u takozvanom poravnanju. Iz sindikata osnovnog obrazovanja kažu oni koji podrže ovakvo zakonsko rješenje bit će odgovorni ukoliko dođe do građanskog bunta. Prije svega, kažu, misle na predstavnike političkih subjekata koji imaju delegate i poslanike u parlamentu federacije. Sindikat osnovnog obrazovanja neće sjediti skrštenih ruku. Mi ćemo napraviti sigurno socijalne nemire u ovoj godini i ti socijalni nemiri će se preliti u druge kantone. Na ponovno razmatranje i usaglašavanje sa strukom pozvali su iz sindikata MUP-a kantona Sarajevo te predstavnici boračke populacije te osoba sa invaliditetom. Osim rasprave o javnim prihodima, današnju sjednicu zastupničkog doma bilježila je i rasprava o budžetu. Vlada federacije poslala je budžet na usvajanje za 2022. naravno u hitnoj proceduri. Međutim, ista većina koja čini Vladu federacije samo ovdje u zastupničkom domu odbila je da se izjašnjava o budžetu u hitnoj proceduri. Vratili su ga na nacrt, kao nacrt su ga i usvojili. Sada se očekuje javna rasprava, amandmanska procedura. Sve to mora biti završeno do 31. marta ove godine, inače nema više budžetskih isplata ukoliko se ne usvoji budžet za ovu godinu. Ukoliko nema i studija pitanja za ovu, već je toliko. Kenane, hvala ti puno za ovo javljanje.